Uključenju. Mi nastavljamo program Beograd dobro jutro. Pred nama je jedan značajan narodni sportski događaj. Programa Beograd dobro jutro je Velizar Đerić, predsjednik Srpske federacije kompanijskog sporta. Dobro jutro, dobrodošli. Pred nama je dakle Sport Fest 2019. Koji će međunarodno sportsko takmičenje i druženje, je li tako, brojnih kompanija iz Srbije, Grčke i Makedonije. Upravo tako. Pred svega dobro jutro gledalcima Studija B i veliki pozdrav uvaženoj dami Ivani Vučićević koja je preporodila programske aktivnosti kada je u pitanju sport, u pitanju i uopšte Beograd koji je prepoznao vašu televiziju i mi smo zahvalni jer ste vi upravo od početka ovog projekta bili sa nama, naravno i uz ostale medije kao nacionalna televizija i svi ostali. Kad se tiče ovog našeg pilot programa Srpske federacije kompanijskog sporta, znate da je to najmlađa organizacija na prostorima Srbije, a inače primljena je i u evropsku i svetsku organizaciju. To je priznanje za sport, kompanije i državu Srbiju. Mi smo u Atini ove godine u junu mesecu primljeni i već smo se dogovorili sa Grčkom federacijom da od iduće godine zajedno izlazimo na tržište, a to tržište je upravo svetski festival u Atini gdje će jedno 10-ak ozbiljnih kompanija učestvovati i predstavljati Srbiju. Ove godine u Agijatrijadi, nadomak Soluna, nekih 15-20 km tu blizu aerodroma, se održava taj naš Sport Fest ili takmičenje velikih kompanija iz Srbije, gdje su Srbija šume, Beogradske elektrane, Beogradski sajam, Veletržnica, Tašmajdan, Keprom, grad Subotica, sportski centar iz Ohrida, predstavnici iz Crne Gore i veliki sistemi, da ne nabrajam sada ostale, ali to su okosnica našeg Sport Festa koji će biti upravo i jedan putokaz za sve kompanije u Srbiji i regionu šta znači druženje, komunikacija, poslovni odnosi, a i sve ostalo što je vezano za ovaj region. Predstavnici svih kompanija koje će učestvovati, kako iz Srbije, tako i iz ostalih zemalja, takmičit će se u brojnim sportskim disciplinama, je li tako? Fudbal, odbojka na pesku, skok u dalj, stoni tenis, šah, basket, streljaštvo, pikado, plivanje na otvorenom moru, zatim još brojni bacanje kamena, obaranje ruku, stand-up paddling, to je ona veslanje na daskama, ples, brojne discipline. Upravo tako. Pa to je jedna programska aktivnost usklađena sa pravilnikom i disciplinama Evropske kompanijske asocijacije, Evropskog kompanijskog sporta i svetskog. Mi nismo iskakali iz tog klišeja, to je iz tog koloseka, tako da je upravo zahvaljujući generalnom sektaru Musilamiju i Didieru su prepoznali ovu našu organizaciju i samim tim što smo primljeni, mi smo dobili mandat da radimo ovo isključivo kad je u pitanju kompanijski sport, veliki sistemi, a to je prevashodno za zdravlje radnika, njihovih porodica u kompanijama i na prostorima Srbije. Značajna je podrška dobijena i u Srbiji, je li tako? Od strane ministarstva, od strane Sportskog saveza, Privredne komore i drugih institucija. Upravo tako. Pa mi smo dobili preporuke i velika zahvalnost Privredne komore Srbije koja je prepoznala našu inicijativu i dobili smo zeleno svetlo da u sistemu Privredne komore i velikih kompanija možemo da uključimo naš plan i program, naravno uz saglasnost ostalih kompanija, a
reći ću vam sa ponosom da je jedan veliki sistem, kao što su Srbija šume, su članovi kompanijskog sporta i uvaženi direktor Igor Braunović zbog svih obaveza nije mogao da bude predsjednik, pa sam ja sticajem okolnosti tu predsjednik. Inače, počasni predsjednik i oni su najmasovniji. Beogradske elektrane, Beogradski sajam, Keprom, Tašmajdan, sportski centar iz Ohrida. Upravo to je i suština svega ovoga komunikacija, druženje i poslovni odnosi velikih kompanija. A vi znate da je Beograd jedan prepoznatljiv sportski grad, grad šampiona, grad najboljih infrastrukturnih terena, staza, počev od Košutnjaka preko Beograda na vodi, biciklističke staze, sportski centri su prepoznatljivi u regionu, tako da sticajem okolnosti ja sam dole na Beogradskom sajmu i divota je vidjeti Beograd na vodi i te staze koje su prepune stranaca koji koriste naše staze i sve ostalo što je vezano za zdrav život i propagandu i promociju grada Beograda. Sportfest, dakle, održat će se od 25. do 29. septembra. Agija Trijada pored Soluna, ali već sada su u planu i naredna dešavanja, tačnije zimski festival. Komisija koja je zadužena, to je sportska komisija, ne bih sada da govorimo o imenima, ali to su uvaženi privrednici, turistički radnici, a boga mi i novinari, koji su ceo život u tom miljeu kada je u pitanju sportska rekreacija i sport uopšte, da li su to letnji ili zimski sportovi. Mi smo razgovarali i imamo ponude i Jahorine, i Kopaonika, i Stare planine. Na kompanijskom sportu, uz saglasnost i pomoć države i Sportskog saveza, sigurno ćemo organizovati paralelno ili kod nas u Srbiji ili u Jahorini. Jer Jahorina je Republika Srpska, a Srbija je ipak, kako ja kažem, iznad svega i okrilje Republike Srpske i ostalih naših ljudi koji žive u regionu. Tako da je nebitno da li to Kopaonik, Stara planina ili Jahorina, ali bit će sigurno, a ovih dana ćemo javnost obavestiti jer je bitan termin i masovnost koja će se uskladiti sa potrebama kompanija. Jer mi radimo ono što kompanije zahtevaju. Mi smo samo servis i to jeste naš cilj. Jako mlada federacija, ali prepoznata dakle kako u Srbiji, tako i u međunarodnim institucijama. Pred vama je naravno puno posla i očekujete, je li tako, i omasovljenje kada govorimo i o drugim kompanijama koji će se priključiti ovom sistemu sporta. Pa upravo tako. Evo, da se ne ponavljam, ja čak mislim da sam kod vas jedne prilike gostao kada je Srpska federacija kompanijskog sporta primljena u svetsku organizaciju. Pored jedne moćne Rusije, Švedske, Maroka, Tunisa, Irana, mi smo primljeni i samim tim to je i obaveza naša da ispoštujemo i da jednostavno budemo u sistemu velikih kompanija Evrope, a zahvaljujući državi Srbiji koja je prepoznala sve što se dešava i kada je u pitanju rekreacija i klubski sportovi, a da ne govorimo o nacionalnim savezima koji su motivisani samom i velikoj pomoći države, jer sjetite se da ja sam nekada bio ministar sporta i nisam bio u situaciji kao danas. Na čelu ministarstva je Vanja Udovičić, proslavljeni vaterpolista i dobar ministar, da obeća sportistima 40, 30 hiljada, 50 hiljada eura, a to sve ide od vrha države.